Tradicionalna akcija dobrovoljnog davanja krvi Humani Božić održat će se u subotu 12. decembra u atriumu hotela Galerija u periodu od 10 do 12 časova. Iz Crvenog krsta apeluju na sve zdrave sugrađane da se odazovu akciji jer su zalihe krvi na niskom nivou. I Ministarstvo zdravlja je izdalo saopštenje u kom se navodi da ovakve akcije ne predstavljaju okupljanje građana, već su neophodan preduslov za neometano funkcionisanje zdravstvenog sistema, jer su jedini izvor krvi dobrovoljni davaoci, te se moraju održavati uz neophodnu primjenu svih mera prevencije. Slogan ovogodišnjeg Humanog Božića, koji se realizuje u saradnji sa službom za transfuziju krvi opšte bolnice Subotica, je Budite nečiji deda mraz, podarite radost i spasite život. Davalac krvi može biti svaka zdrava osoba između 18 i 65 godine starosti. Potrebno je da budu odmorni, naspavani, pre dolaska na akciju, da pojedu jedan lagani obrok i da piju tečnosti. Osobe koje su uzimale lekove protiv bolova i osobe koje su pile alkoholna pića u posljednja 24 sata, kao i osobe koje su imale operaciju, piercing ili tetovažu u posljednjih 6 mjeseci, svoj dolazak na akciju neka odloži za drugi put. Zbog prisustva COVID-19 virusa, posebnu molbu imamo za sve potencijalne davaoce krvi koji su u posljednjih 28 dana putovali izvan Srbije. Imaju prehladu, kašalj, kijenje, imaju povišenu telesnu temperaturu ili su bili u kontaktu sa bolesnom osobom čiji simptomi liče na infekciju koronavirusom, da ne dolaze na predstojeću akciju, već da sačekaju sledeću. Pri realizaciji svake akcije dobrovoljnog davanja krvi, bezbednost je na prvom mestu. Same akcije su tako koncipirane da budu bezbedne, a mi preuzimamo sve propisane mere.